Organizatori i inicijatori Tuzla Brain Weeka bili su studenti od samog početka. Prije 4 godine osnovali su sekciju za neuroznanost i u okviru nje organizovali prvu sedmicu mozga, uz podršku ističu svojih profesora u vidu mentorstva. Tema 4. sedmice mozga je bio inženjering. Zato što je ta tema poprilično neizražena, budući da mi ove godine uvodimo novine na ovoj sedmici mozga koje do sad nismo imali, a to su naučno-istraživački rad i biomedicinski inženjering. Te teme su poprilično pomaknute u stranu, mi smo ih ove godine odlučili malo eksperimirati da pokažemo i građanstvu, ali i našim studentima koliko je to bitno, a koliko je u stvari to neizraženo područje. Evo sada su, činim se, još uspješniji. Povezali su studente i sa drugih fakulteta i nekako pokazali da nauka nema granice. Podršku studentima na ovom projektu dali su stručnjaci iz različitih grana medicine. Ove godine jedan od stručnih saradnika bio je i profesor dr. Osman Sinanović. Ova manifestacija koja je isključivo djelo naših studenata, na čemu im ja osobito čestitam i izražavam ponos, doprinosi, da kažemo, opštem prosvjećivanju i studenata i nas medicinskih profesionalaca kao i opšte javnosti o mozgu kao organu, o mozgu koga treba čuvati, o mozgu koga treba njegovati možda više nego druge organe. I vlada Tuzlanskog kantona dala je podršku i svakako prepoznala značaj obilježavanja ove manifestacije. Onog trenutka kada su se organizatori obratili nama sa zahtjevom za pomoć, ne samo financijsku, nego pomoć u svakom smislu, dakle kako i treba da bude od strane Ministarstva zdravstva i vlade Tuzlanskog kantona, što smo mi, mogu reći, ekspresno realizovali već na sljedećoj sjednici vlade, donešena je odluka da se ovakav jedan događaj podrži. Budući ljekari će u narednih 7 dana prezentirati svoje prve naučno-istraživačke radove, kako bi upoznali javnost o bolestima koje su danas razvijene u našoj zemlji i regionu.